Napad se dogodio kod izlaza 1 kada je nedaleko od Zvečana na dva vozila sa 6 pripadnika Euleksa otvorena vatra. Pripadnici Euleksa krenuli su ka prelazu Jarinje da preuzmu smenu u 8 sati. Pucano je na vozilo u pokretu, vozač je pogođen, izgubio je kontrolu i udario u betonski zid, potom u zaštitnu ogradu i zaustavio se na putu. Teško povređeni pripadnik Euleksa preminuo je u kliničko-bolničkom centru u Kosovskoj Mitrovici. Nastradao je litvanski pripadnik misije Evropske unije, a područje u kome je došlo do incidenta je zatvoreno. Šef misije Euleksa Bernd Borchardt i šef kancelarije Evropske unije Samuel Žbogar najoštrije osuđuju ovaj napad i pozivaju na saradnju kako bi se napadači priveli pravdi. Trenutno se sprovodi mešovita istraga. Sprovode je kosovska policija i Euleks policija, ali također bih veoma cenio i pomoć iz Beograda. Uveravam vas da ćemo se truditi da počinioce izvedemo pred lice pravde. Morat ćemo da sačekamo rezultate istrage kako bi počinioce priveli pred lice pravde. Očigledno je da iza ovakvog napada stoje oni koji ne žele da Kosovo postane deo Evrope. Na Kosovu nema mesta za nasilje i politički proces ne sme da bude ometan. Misija Evropske unije je uputila poziv da se svako ko je bio očevidac ili ima neka saznanja o incidentu javi Euleksu.